tradicionalna manifestacija Majski susreti u Zatonu ove godine nije održana 21. i 22. maja kao što je bio uobičajen termin, već će početi 29. juna. Kakav je program i šta je novo u ovom mjestu nadomak Bijelog polja? O tome ćemo u nastavku. Sa nama su gospodin Gordan K. Čampar ispred nevladine organizacije Odgovor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I Duško Dangubić ispred nevladine organizacije 21. maj. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Eto, Zaton je skoro bio u fokusu javnosti zbog otvaranja fabrike smrznutog pomfrita, prve takve vrste u Crnoj Gori. Osim toga, najavljena izgradnja trotoara i javne rasvjete. Šta za samo mjesto i mještane znači ovakvi projekti? Živi li Zaton? Pa možemo da kažemo da, eto, posle upravo tih aktivnosti, neke koje smo sproveli posljednji u nizu naših aktivnosti kojima se bavimo, da je Zaton živ, da je uvijek takav bio, da mi eto samo pokušavamo da nekako vratimo dio nekog života koji je ranije krasio Zaton. Zaton je ranije bio također jedno mjesto vrlo živo u svakom smislu. Ono što mi sada pokušamo kao malo zreliji ljudi, to je da ga probudimo i privredno i ekonomski. Ranije smo se bavili strogo ovim sportskim temama, sad eto malo nekim ozbiljnijim. I prije 10 dana je u Zaton otvorena fabrika koju ste pomenuli, koja je prva takve vrste u Crnoj Gori, a mi u Zatonu volimo da smo uglavnom prvi i u Crnoj Gori, a i šire, boga mi. Tako da se nadamo da će to taj neki novi kvalitet, jedan novi pristup. Nije to prva fabrika u Zatonu, to je jedna samo u nizu i mi nekako kao lokalna zajednica pokušavamo da probudimo što više interesovanja uglavnom Zatonaca koji su negdje na strani, koji se bave nekim biznisom, da se vrate u Zaton i u tome smo već napravili određene iskorake. U proteklim godinama u Zatonu imamo fabriku za proizvodnju kisjelog kupusa koja se nalazi tu u tom negdje u toj zoni u kojoj se nalazi ova koju ste vi pomenuli i recimo kupus već ide na evropska tržišta, na tržište Evropske unije. Nadamo se da će i pomfrit, koji moja malenkost, usput budi rečeno, proizvodi u tom pogonu, da će i on vrlo brzo naći tržište u samoj Crnoj Gori, a vrlo brzo i van Zaton, van granica i naše države. Zaton je poznati po ovoj manifestaciji koju organizujete svake godine, odnosno godinama unazad, 17. put, ili tako ove godine, 21. i 22. maja. Međutim, ove godine počinje 29. juna, nastavlja se 13. i 14. jula za Dan državnosti. Pa evo da nam kažete zbog čega je pomjeren termin. Nije prvi put da se pomjera ta manifestacija. Mi smo prepoznati po tome da smo majske susrete ranije iz nekih drugih razloga, tehničkih razloga, imali u julu, u junu mjesecu. Ovoga puta razlog je malo teži, da tako kažem. Jedna naša članica naše organizacije, jedan šraf naše organizacije koji je bio ovako vrlo, vrlo važan u cijeloj toj manifestaciji, je nažalost izgubila svoju posljednju bitku koju je vodila na ovom svijetu i bili smo prinuđeni zbog toga da pomjerimo i zbog nje i zbog ukupnog ambijenta nekoga, jer se ti majski susreti održavaju u jednom ambijentu koji je ovako svečan po svemu i onda ne bi bilo baš prikladno da smo ga održali poslije svega toga u tom terminu koji je inače za Dan nezavisnosti. Inače, majski susreti su vezani ne samo 17 godina unazad, nego decenijama unazad za maj mjesec, za nekadašnje majske susrete koji su organizovani širom one stare države povodom Dana mladosti tada. Mi smo iskoristili ovaj datum koji je najznačajniji u novijoj našoj državnoj istoriji, pa smo spojili nekako ta dva događaja, jer smo svi kao djeca učestvovali u tim preteči ovih majskih susreta i tako da nam je bilo nekako zadovoljstvo da to sada ponovo probudimo. Ovo sada je uslovno jer ovo je već 17. put, dakle davno prije 17 godina smo mi obnovili tu manifestaciju, samo je obnovili i nastavili ovako u nekom novom ruhu, novom izdanju da dajemo neki svoj pečat cijeloj toj priči. Gospodine Čampar, manifestacija dakle počinje 29. juna održavanjem 5. međunarodnog festivala kratke književne forme. Šta ste sve pripremili kada je taj književni segment u pitanju? Pa na fon ovih napora da Zaton učinimo malo bolje, kao što Dule reče, napravili smo prije 5 godina inicijativu da formimo jedan međunarodni festival kratke književne forme u 3 kategorije. To su kratka priča, poezija i aforizmi. Napredak je vidan. Ove godine je došlo 1446 radova, decidno tako.
gdje su tako relevantni i tako uspješni ljudi poslali radove. Po prvi put čak imamo i radove ljudi koji su sa teritorije Bjelopolja, što ovih slučaja godina nije bio slučaj. Selekcija je bila žiri u sastavu, relevantan profesor dr. Daško Dostojak, profesor dr. Dragan Bogović, profesor dr. Sade Đogović, profesor dr. Miško Jovanović i profesor dr. Almir Bašović su bili članovi žiri i donijeli su te odluke koje imaju svakako težinu. Moramo se pohvaliti i velikim brojem radova, a i sastavom žirija koji daje značaj svemu tome. 29. pominjete kao datum, to je ta takozvana festivalska noć gdje će biti uručeno proglašenje pobjednika, zvanično, svečano i uručenje nagrada. Nagrade su nam ove prilike pomogli Matica Crnogorska sa svojim izdanjima, Udruženje likovnih umjetnika Crne Gore i mi nešto iz naših sredstava umjetničkim dijelima, štampanje zbornika, diploma itd. Festivalska noć počinje sa omažom Aliji Đogoviću, akademiku koji je rođen u Zatonu i učio školu u osnovnoj školi Braća Rival u Zatonu. Posle toga, na inicijativu velikog broja publike, pravi se jedna mala mini repriza Fajronta, jedne kabaretske noći koju smo priredili tu prije par mjeseci u Dodestu. Za smijeh će biti zadužen teatar 303 iz Kotora Dragan Buzdovan Buki i na kraju sve će to okovati zvucima harmonike naš proslavljeni Safi Davljan iz Bar. Osim ovog književnog dijela, postoji sportski dio, ali to nastavljate li tako 13. 14. jula? Da. Šta ste tu planirali? To je nekako i centralna aktivnost kompletnih majskih susreta. Majski susret je tradicionalno već godinama unazad u nekom novom formatu traju od 21. maja, od dana nezavisnosti do dana državnosti. U tom periodu mi kombinujemo razne aktivnosti. Međutim, glavna centralna aktivnost je upravo turnir u futsalu koji je opet tradicija duga, ona koju sam prije pomenuo, nekoliko decenija unazad. I to će i ove godine biti centralni događaj. Tu će se okupiti najrespektabilnije ekipe koje se bave tim sportom ne samo u Crnoj Gori, nego u čitavom regionu. To je prepoznat turnir na tom nekakvom regionalnom nivou. Tu dolaze ekipe iz Bosne, iz Srbije, sa Kosova, iz cijele Crne Gore. Tako da je to centralni događaj. Uspjeli smo uz pomoć naših sponzora, mnogobrojnih, da napravimo da tu bude učešće besplatno, da se turnir odigrava uz prisustvo licenciranih sudija Fudbalskog saveza. Turnir se igra po UEFA-inim standardima i pravilima. Dva dana se igra turnir, prvi dan je preliminarna jedna runda u kojoj se kvalifikuju najboljih 8 ekipa za glavni dio događaja. U drugom tom glavnom dijelu događaja u finalnom turniru učestvuje 8 ekipa, dakle iz prethodnog nekog perioda koja je zaslužila da se nađe tu, i ovih 8 ekipa, dakle ukupno 16 ekipa, odlučuje o tom pobjedniku ko će biti pobjednik tog prestižnog turnira koji ima i bogate nagrade, bogat nagradni fond, i uglavnom smo prepoznati po tom turniru. Čita manifestacija je po tom turniru uglavnom i značajna. Da ne zaboravimo da kažemo da ćete uručiti i sportske stipendije, ili tako? Pa da, upravo onim povodom, zbog ove tragedije koja je zadesila našu organizaciju, mi smo odlučili da od ove godine uvedemo tu sportsku stipendiju za najmlađe Zatonce, oni koji zasluže na konkursu koji se raspisuje od ove godine, već je bio taj konkurs ove godine, bit će svake naredne godine, noseći ime po našoj tragično preminuloj Milici Božović. Ove godine već uručena ta stipendija, svečanost će ta biti također upriličena na tom centralnom događaju 14. jula u Zatonu, i nadamo se svake sledeće godine da ćemo smoći snage da i na taj način sačuvamo uspomenu na Milicu, a i da motivišemo mlade sportiste iz Zatona da naprave neki konkretan rezultat u sportu kojim odaberu da se bave. Gospodina Čampa, šta biste nam još izdvojili od ovog perioda od 29. juna do ove centralne manifestacije? Šta je onako značajno kada je ovaj program u pitanju? Šta je najzanimljivije, možda i najposjećenije? Pa u tom periodu neće biti nekih velikih aktivnosti, ali od 5. do 12. augusta se po prvi put organizuje likovna kolonija Šapat Lima, gdje 8
pa po procjeni mnogih kritičara, najboljih živih slikara iz regiona dolazi u Zatonu na koloniju u Šapatlima. Radit će zajednički rad, radit će svoje formate, napravit će monografija, napravit će jako dobar bilten. Zamišljena je izložba na jedan specifičan način da ne bude u zatvornom prostoru, nego će biti u šetačkoj zoni grada Bijelog polja na početku, a kasnije će biti svakako i na drugim mjestima. Na Štafelajima u fotelji sjedi umjetnik, pored njega njegov rad, pored njega rad rizničara Rakočevića Slavenka, koji svakog od njih portretiše i pravi jedan svojevrsan rizniči zapis. Moram se vratiti samo sekunde na 29. Zaboravio sam reći da će po prvi put biti izložba skulptura Slavenka Rakočevića Rakoča kao samostalna izložba, gdje će se naći rad njegove skulpture Sule Radova, Vita Nikolića, Veljka Mandića, Dada Đurića i Uroša Toškovića. Želimo vam uspješnu manifestaciju ove godine. To će biti izuzetno zanimljivo. Hvala vam što ste podijelili sve ove podatke sa nama. Hvala vam.